Nakon što su u Srbiji registrovani prvi slučajevi obolelih od gripa, u Upskom domu zdravlja apeluju na sugrađane da povedu računa o prevenciji kako bi se zaštitili od sezonskog gripa. Kako kažu, u domu zdravlja za sada nema obolelih. Trenutna situacija u opštini Ub znači je mirna. Za sada nemamo nijedan registrovan slučaj oboljenja od gripa. Da je registrovan, imamo akutne respiratorne infekcije. Znači, to su stanja slična gripu. Trenutna situacija kod nas je takva da se epidemija očekuje znači krajem mjeseca januara, početkom februara, pošto se, znači, kao što svi znamo, đaci vratili u škole i samim time znači veća mogućnost od epidemije. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Upskom domu zdravlja otpočela je 1. oktobra. Od distribuiranih 460 doza vakcina sve su utrošene. Pošto su se u Srbiji znači pojavili prvi registrovani slučajevi gripa, to je virus H1N1 koji inače bio u sezonskoj vakcini. Ima znači zainteresovanih pacijenata koji pitaju da li mogu trenutno da se vakcinišu. Vakcina ima u slobodnoj prodaji, znači mogli bi da se jave kod svog izabranog lekara ako bi htjeli znači da prime vakcinu. Lekari napominju da je za sticanje imuniteta nakon vakcinacije potrebno 2 do 3 nedelje. Pacijenti koji bi posebno trebali da se vakcinišu jesu pacijenti koji spadaju u rizične grupe. Najrizičnije grupe su osobe starije od 65 godina, osobe koje inače imaju neko hronično oboljenje, znači to su hronične respiratorne infekcije, dijabetes, srčani bolesnici, deca i trudnice. Nova rizična grupa od ove godine su i gojazne osobe koje znači dodatno znači treba da se paze. Da bi se zaštitili od sezonskog gripa, osim vakcinacije, trebalo bi da povedemo računa o balansiranoj ishrani uz povećan unos svežeg voća i povrća, kažu u Upskom domu zdravlja.